Dobar dan svima. Nastavljam suradnju sa udrugom Đola i Crvenim križem iz Darde koji rade na projektu Darda, dajmo radost Dardi. Nadam se da ste dobro, da se igrate, da ste kreativni, da maštate, da sanjarite, da se veselite svakom novom danu. Danas sam za vas pripremila video za koji će oni najmanji možda trebati malo pomoć roditelja, pa im svakako u tome pomozite. A za vas, djeco, danas imam jedan tajni zadatak. Jednu malu tajnu misiju. Može? Ali morate mi obećati da će to doista ostati naša tajna. Može? Ok. Slušajte, možda roditelji ponekad nemaju vremena za igru, pretrpani su raznim poslovima koji se moraju svakodnevno obaviti i zaborave se igrati. Nemojte im to zamjeriti, budite popustljivi prema njima, ali ih svakako svakodnevno podsjećajte na to koliko je lijepo i koliko je opuštajuće se igrati. A tako će i zaboraviti na trenutak možda neke svoje probleme koje imaju. Može? Ali nikako im to nemojte reći. Samo ih pozovite na igru. Ideja za ovaj video je nastala baš kroz igru. Dok sam se igrala sa svojim sinom, došao je na ideju da izradimo planete sunčevog sustava. Tako sam se ja sjetila da sam sa djecom u vrtiću puno puta radila tehniku kaširanja balona i da je to pravo rješenje da mu ispunim želju. Što se tiče samoga kaširanja, za to vam je potrebna jedna plastična posudica, potrebno vam je brašno, voda, potreban vam je jedan balon ili više njih i potrebni su vam ubrusi. Barem smo mi koristili ubruse, iako se za tehniku kaširanja uglavnom koristi novinski papir, mi smo se odlučili za ubruse. Isto tako u smjesu možete staviti za kaširanje ljepilo za tapete, možete staviti drvo fiks kako bi smjesa bila čvršća, ali mi smo to učinili samo sa brašnom i vodom, a to ćete vidjeti u sljedećem videu. Dok budete gledali ovaj kratki video kako je to izgledalo dok smo pravili smjesu za kaširanje, razmislite o tome što biste željeli izraditi. Da li je to neki dinosaur, da li je to možda isto tako planeta, da li je to neka igračka, neki omiljeni lik iz crtića, to ćete odlučiti sami. Dakle, smjesa bi trebala izgledati ovako. Sada ćemo brašno i vodu dobro promiješati kako bi nestale sve grudvice i kako bismo dobili ljepilo kojim ćemo lijepiti ubruse na balončiće. Uglavnom se koristi novinski papir za tehniku kaširanja, ali evo mi smo danas odlučili koristiti ubruse. Kada budemo dobro promiješali ovu smjesu, naša igra će početi. Smjesa je otprilike ovakve gustoće, a vidite ove male rukice kako uživaju u senzornoj igri koja je isto dio cijelog ovog procesa. Sada kad smo napravili smjesu možemo uzeti ubruse i početi lijepiti na balone. Kada je smjesa za kaširanje gotova, možete početi sa samim kaširanjem. Ono što je važno je da oblijepite cijelu površinu balona i da svaki taj ubrus koji stavite dobro premažete sa smjesom za kaširanje. Što više slojeva papira stavite, to će vaš rad biti čvršći. Ono što je isto jako važno je da što više slojeva papira stavite, toliko će se duže i sam rad sušiti, pa je svakako preporuka da ga stavite na sunce kako bi se što prije osušio. Ako vam je lakše, možete papire izrezati na trakice, pa će samim tim biti lakše manipulirati samim papirom. Pustite djeci neka se kreativno izraze
i neka uživaju u svakoj sekundi ove aktivnosti. Dok su mi kaširali prvi balon, izgledalo je upravo ovako. Sad polako već dodali nekoliko slojeva papira, jedan na drugi. Polako naš balon poprima oblik loptice, dobro upakirane, zaljepljene, odljepljene. A vi kasnije od toga možete napraviti planete, možete napraviti ribice, možete napraviti što god želite. Kada su se naši iskaširani baloni dobro osušili, uzeli smo tempere i akrilne boje, pomiješali ih i oslikali ove dvije prekrasne loptice koje su postale planeta Zemlja i planeta Mars. Ja sam planeta Mars, 4. sam planeta po udaljenosti od Sunca i upravo ti se smiješim. Da li ovdje žive mali zeleni Marsovci ili ne, morat ćeš otkriti sam. A ja sam planeta Zemlja, ovdje živiš ti i svi tvoji prijatelji i svi ljudi koji ćeš možda poznati. Ovdje žive mnoge biljke i životinje. Sastojim se od puno vode i malo kopna. Moraš me čuvati i paziti kako bi bilo lijepo mjesto za tvoju budućnost. Ovdje žive ljudi koji su potpuno različiti, a svi su jednako vrijedni i jedinstveni. Ako se budete prema meni dobro ponašali, ja ću vam to dobrim vratiti. Dok smo oslikavali naše planete, slušali smo u pozadini dječje pjesmice. Jedna od tih dječjih pjesmica nas je navela na to da pokušamo izraditi i ovoga tatu morskog psa. Sjećate se one pjesmice iz 2016. godine s albuma Ping Pong Animal Songs? Baby Shark. Baby Shark, du, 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 du. Ma sigurno se sjećate toga. Mi smo upravo pokušali napraviti baš takvog tatu šarka. Da li smo tome uspjeli, to ćete procijeniti sami. A svakako ću vam sada pokazati i cijeli proces naše igre kako je nastao ovaj Daddy Shark. Ono što je jako bitno je da smo prije samog kaširanja izrezali od kartona peraje i zalijepili ih molerskom trakom, tako da smo skupa sa balonom odmah kaširali i peraje da bismo dobili oblik ribe. Pogledajte. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's explore, do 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 do, let's explore, do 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 do, let's explore, do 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 do, let's explore. Look, an octopus, do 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 do, octopus, do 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 do, octopus, do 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 do, octopus, and a clapping seal, do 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 do, clapping seal, do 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 do, clapping seal, do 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 do, clapping seal. There's a jellyfish, do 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 do, jellyfish, do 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 do, jellyfish, do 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 do, jellyfish, and a walking crab, do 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 do, walking crab, do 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 do, walking crab, do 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 do, walking crab. Yay! Evo mi smo izradili i ovog malog baby sharka, da tata shark ne bude usamljen. Sada ćemo ga obojati, oslikati, a prije toga sam grafitnom olovkom označila gdje će biti zubići, gdje će biti okice, gdje su usta,
tako da mi bude lakše za oslikavanje. Baby Shark je žute boje. Idemo ga oživjeti. Što kažete, može? Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Little, little baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark. Mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Daddy shark. Do, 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 daddy shark. Do, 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 daddy shark. Do, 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 daddy shark. Grandma shark. Do, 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 grandma shark. Do, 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 grandma shark. Do, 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 grandma shark. Grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. Baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark. Do, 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 baby shark. Mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Do, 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 mommy shark. Daddy shark. Do, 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 daddy shark. Do, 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 daddy shark. Do, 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 daddy shark. Grandma shark. Do, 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 grandma shark. Do, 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 grandma shark. Do, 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 grandma shark. Grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. Do, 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 grandpa shark. All the sharks. Do, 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 all the sharks. Do, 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 all the sharks. Do, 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 all the sharks. See my fin. Do, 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 see my fin. Do, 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 see my fin. I evo ga, naš Baby Shark je gotov. Još je jako mokar, a kada se osuši, malo ćemo popraviti okice i zubiće kako bi bio još slađi. Uživajte, isprobajte svakako ovu tehniku, a jako bi voljela kada bi nam poslali fotografije vaših radova. Baš bi nam sreće. Nemojte zaboraviti na našu tajnu misiju. Ja vas lijepo pozdravljam i vidimo se u nekom idućem videu. Doviđenja!